Obuka Ministarstva unutrašnjih poslova za upis u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici se organizuje u cilju osposobljavanja za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajca ukupno 550 polaznika, saobraćajnog policajca za poslove saobraćajnih nezgoda ukupno 300 polaznika i graničnog policajca ukupno 250 polaznika. Od tog broja za područje policijske uprave u Pirotu opredeljeno je 7 polaznika za radno mesto policajca, 8 polaznika za radno mesto saobraćajnog policajca i 4 polaznika za radno mesto graničnog policajca. Jelenković ističe i važne uslove konkursa. I neki opšti uslovi konkursa su da su svi državljani Republike Srbije, da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije najmanje godinu dana, da imaju prijavljeno prebivalište na području područne policijske uprave gde i konkurišu za radno mesto policajca, da nemaju manje od 18, a više od 24 godine do momenta zaključenja konkursa, da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa zakonom o policiji, da posjeduju nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilima B kategorije, s tim da pravo učešće imaju i kandidati koji prilože dokaz da je u toku njihova obuka, znači najkasnije do 1.3.2024. godine, ako to reše, onda i oni apsolutno pod istim uslovima ispunjaju te neke opšte uslove konkursa. I ono što bi napomenuo da je starosna granica za jednu kategoriju do 27 godina, a to je za kategoriju svršenih studenata Kriminalističko-policijskog univerziteta, znači za njih je do 27 godina starosti opšti uslov. Postupak izbora kandidata, odnosno posebni uslovi koje kandidat mora da prođe, sastoji se iz tri dela. To je opšti lekarski pregled, kvalifikacioni ispit i specijalistički lekarski pregled. Znači svaki od tih testova, testiranja kako god je eliminacionog karaktera. Znači ukoliko kandidat ne ispuni određene norme ili uslove, završava sa testiranjem. Svi oni koji etapno prođu, znači od prvog do posljednjeg dela, ulaze u uži izbor za budućeg polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku. Konkurs je otvoren do 29. decembra. Uslovi konkursa, način podnošenja prijave i potrebne dokumentacije dostupni su na sajtu www.copo.edu.rs.